U Bosni i Hercegovini, tačnije u Ljubiji, na deponi za odlaganje otpada pronađeno je telo bebe, a utvrđeno je da se radi o nasilnoj smrti, potvrdila je policijska uprava Prijedor. 19.3.2022. godine prijavljeno je da je na deponi za odlaganje otpada u mestu Ljubija pronađeno beživotno telo novorođenčeta. Uviđajem na licu mesta kojim je rukovodio tužilac Okružnog javnog tužilaštva Prijedor, utvrđeno je da se radi o nasilnoj smrti, navodi se u saopštenju. Okružno javno tužilaštvo Prijedor i policijska uprava Prijedor apeluje na građane da ukoliko imaju informacije koje bi pomogle pri utvrđivanju okolnosti nastanka smrti novorođenčeta, da isto prijave najbližoj policijskoj stanici. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.